Svakako da renome ime kluba zavređuju i veliku pažnju i poštovanje. S moje strane počastvovan sam da dobijem poziv ovog velikog kluba iz vremena Jugoslavije, a da ne pričamo sada ovo vreme, znači predstavlja jedan od dva najveća kluba u Crnoj Gori i stalnog predstavnika u evropskim takmičenjima. Bez obzira na relativnost uspeha, ona može se gleda i sa jedne i sa druge strane. U svakom slučaju velika čast za mene i sa moje strane zaista velika očekivanja u ovoj sezoni. Većinu fudbalera koji su u rosteru Fudbalskog kluba Sutjeska poznajem ili su igrali protiv ekipa koja sam vodio, a ima i nekoliko igrača s kojima sam radio i sarađivao, tako da to zaista ne treba da predstavlja bilo kakav problem. Ono što je bitno da krenemo onako kako treba, da se apsolutno iskoristi potencijal svakog igrača maksimalno. Roster je malo veći, to nameće neke druge obaveze i malo drugačiji pristup s obzirom na infrastrukturu kluba, s obzirom na godišta igrača i specifičnost onih koji su najmlađi, jer se oni praktično nalaze još uvek u nekom razvojnom periodu, tako da će tu u svakom slučaju biti nametnuto i malo više nekog dodatnog rada da bi se optimalizovao trenažni proces, a naravno iz tog trenažnog procesa da bismo bili kvalitetni u takmičenju moramo apsolutno da koristimo samo oni igrači koji u datom trenutku mogu da pruže najviše na terenu. To je ujedno i neka moja filozofija. Na terenu će biti samo oni igrači koji su najspremniji, oni koji imperativno mogu da donesu kroz rezultat klubu. Tako da ono što klub treba da dobije pre svega se odnosi na igrače. Oni svojim kvalitetom, svojim igrama i podizanjem svoje forme trebaju da doprinesu lično, svako pojedinačno sebi i svom profesionalnom uzrastanju u fudbalu. Uz to se prenosi i na samu ekipu, na tim. Tim znači klub i na kraju krajeva tek ja dođem posle stručnog štaba i svih ljudi u klubu na posletku te kolone. Samom u stručnom štabu biće Stefan Tomašević, koji je pošao sa mnom iz Beograda. On je jedini koji dolazi s te strane uz Marka Jevremovića, koji i ranije sa mnom sarađivao u Fudbalskom klubu Petrovac i Fudbalskom klubu Dečić. Tu su Albijanić Dragoslav, trener golmana, koji je sada imenovan, i tu je Boris Miličković, koji je već od ranije poznati i koji je sedeo već na klupi u prethodnom stručnom štabu.